Svetoga Duha. Danas je, draga braćo i sestre, trostruki praznik. Danas je Sveta Nedelja. Danas se poklanjamo častom i žrtvenom krstu Gospodnje i proslavljamo svete blagovesti. Svaka nedelja je mali Vaskrs, svake nedelje proslavljamo prestvarno vaskrsenje Gospoda Isusa Hrista, tu najveću pobedu Gospoda Isusa Hrista svim svetovima, pobedu nad grehom, smrću i đavolom. U susret tom prazniku nad praznicima, vaskrsenju Hristo, pripremamo se postom i molitvom, evo, u toku je ta sveta priprema, nastojimo da se pokajanjem, ispovešću, pričešćem, postom, molitvom, očistimo svake nečistote grehovne, da bismo se dostojno poklonili vaskrsnom Gospodu Isusu Hristu, da bismo onako koje Bog ugodno proslavili vaskrsenje Hristovo. I tako, dakle, spremajući se za vaskrsenje Hristovo, dođu smo do polovine našeg svetoga puta. I kao putnici koji putuju kroz pustinju, teškim mostovima, u vrelini, dnevnoj, potreban je jedan odmor, jedno okrepljenje, jedna uteha, izvor duhovne snage. Tako je crkva Bogomudre uredila na polovini Svetoga posta ustroji jednu svetu oazu, a to je upravo ova sveta nedelja, krstopoklon nedelja, treća nedelja svetog velikog posta. Tu ćemo se, dakle, u listopadnom hladu trmeta Gospodnjeg od malog moriti i napojiti od izvora žive vode koje nam daje krst Gospodnji. Dakle, ocelivanja časnog krsta srcem i ustima, dobit ćemo snagu od samog Gospoda Isusa Hrista na njemu raspetom. A da bismo to učinili, potrebno je da znamo šta nam je časni krst doneo, šta on predstavlja. On je u stvari simbol hrišćanske vode vaskrsenja. On je pobeda naša, krstom svojim Gospod je pobedio smrt, uništio državu smrti. Krst je, dakle, lestvica kojom se mi uznosimo od zemlje na nebo. Krst je zaštita vaseljene, krst je slava angela, krst je demonima rana. Gospod je krstom svojim uništio silu demonsku, uništio našu smrt i darovao nam život večni. Krst je, dakle, znak naše pobede, krst je naša potpora, krst je sila mučenika, krst je ukras svih svetih. Krst je i nama izvor duhovne snage i naša pobeda i nepobedivo oružje. Sve nam to časni krst predstavlja, sve nam to časni krst donosi, zbog toga je krst Gospodnji velika sila hrišćanska i velika pobjeda hrišćanska, pobjeda koju je Gospod Hristos ostvario ne za sebe, nego za nas. Jer sve što Gospod čini, čini ne radi sebe, nego radi nas ljudi. On i vaskrsava radi nas, ne radi sebe. A kad On vaskrsava, to znači vaskrsavamo mi ljudi, grešni ljudi, jer sve što se odnosi na Gospoda Isusa Hrista, prenosi se na nas silom njegovog božanstva. Tako, dakle, slivajući časni krst srcem i ustima, od Gospoda dobijamo blagoslov i duhovnu snagu za drugi deo ovog našeg svetog putešestvija ka vaskrsenju Hristovu, ka tom izvoru našeg života, ka našem spasenju. A početak tog spasenja, draga braćo i sestre, su upravo svete blagovesti. Danas je, dakle, praznik svetih blagovesti. Danas je početak našeg spasenja. Danas je Sin Boži začinio trpi djeve. Danas predvečni i beskonačni, beskrajni Bog postaje čovjek.
Danas Duh Sveti dolazi na Svetu Djevu Mariju. Danas Bog postaje čovek, a kada Bog postaje čovek, onda zemlja postaje nebo. Onda sve nebesko postaje zemaljsko, naša svojina, nas grešnih ljudi. I nebeska pravda i nebeska istina postaju naše. I sve radosti neba postaju naše, začećem Gospoda Isusa Hrista, utrobi presvete djeve. Danas taj sveti događaj, tu radost proslavljamo u stvari, to je radost nad radostima, praznik blagovesti. Presveta djeva je do svoje 15. godine, kada je ušla u 15. godinu, trebalo da napusti hram Jerusalimski. Po zakonu nije bilo više moguće da ona tu provodi svoj život. I zbog toga i sveštenici priđuši i saopšti tu vest da je potrebno da napusti hram, da se zaruči, da se obruči i da stupi u brak. Ali ona na njihovo iznenađenje veliko saopšti da je ona sebe posvetila Bogu. Te dala zavet Bogu da će održati svoje devojaštvo do smrti, da neće stupati u brak. I onda se oni nađuše u nevolji, pomoliše se Bogu, a Bog im otkri da nađu jedno solomonsko rešenje, da svetu djevu daju na čuvanje njenog detstva, njenom starom srodniku Josifu, da on bude njen anđel čuvar, čuvar njenog devojaštva. Tako je i bilo. Ona je tu odluku prihvatila i nastavila svoj život u domu Josifovog u Nazaretu. I kao što je živjela u hramu Jerusalimskom, tako je nastavila svoj život i u domu svoga starog srodnika Josifa. Dakle, nastavila je svoj život u postu, molitvi, bogorazmišljanju, radu, u čitanju Svetoga pisma. Malo je sa kim razgovarala i govorila je samo kad je bilo neophodno. I to sa kćerima Josifovim. Tako, kaže predanje, dok je čitala Sveto pismo, dok je čitala Svetog proroka Isaiju, njegovo proroštvo, gle, devojka će začeti i rodit će sina, javio se na zapovest Božju Sveti Arhanjel Gavrilo i pozdravio je neobičnim pozdravom. Raduje se blagodatna, Gospod je s tobom. Ona se uplaši zbog ovakvog pozdrava nebeskog gosta i njegove svetlosti, normalne, devojačka duša, plaši se takvih susreta. Nije bilo nimalo lako, ali je arhangel ohrabri i reče, ne boj se Marija, jer si našla blagodat pred Gospodom. I evo, začećeš i rodit ćeš sina, nadenut ćeš mu ime Isus. Reče arhangel da će on se nazvati sinom Višnjega, da će on biti spasitelj sveta. Na njegovom carstvu neće biti kraj. I ona se začudi kako je to moguće, reče samo arhangelu, kako je to moguće kad je ne zna za muža. Dakle, kako je to moguće kad sam ja sebe obručila Gospodu i dala zavet Bogu da ću čuvati svoje devojaštvo. A onda je arhangel objasni, Duh Sveti stići na tebe i sila Svevišnjega osenit će te. Zbog toga jedno što će roditi od tebe, bit će sveto i nazvaće se Sinom Božijim. A ona prepuna vere i znajući da je Bogu sve moguće, verujući dakle u svemogućnost reči Božje, što je arhangel naglasio pre toga, ona reče arhangelu poslušno, smireno, s ljubavlju, evo sluškinje Gospodnje, neka mi bude po reči tvoje. I u tom trenutku, zbog njenog pristanka, zbog njene vere, poslušnosti, smirenja, ljubavi prema Bogu i prepuštanja svemogućoj sili Božoj, Duh Sveti dođe na Svetu Djevu i njoj se zače Gospod Isus Hristos, predvečni, bezgrešni i besmrtni Bog. I tako dakle, ovaj praznik jeste početak našeg spasenja, jer danas na blagovesti, posle blagovesti arhangela Mihaila Gavrila, Gospod se začinje u utrobi djeve, Bog postaje čovjek. Zašto? Da bi čovjek postao Bog po blagodati. Danas je dakle početak našeg spasenja, danas sve nebesko postaje zemaljsko,
dostupno nama grešnim ljudima. Večna pravda, večna ljubav, večna istina postaju naše. Sve što je Božije danas postaje naše. Zbog toga je ovaj praznik, radosni praznik, zbog toga je ovaj praznik nazvan Svete blagovesti. Draga braćo i sestre, potrudimo se da ovaj život provedemo u pobožnosti, u vršenju zapovesti Gospodnje, u služenju Gospodu Isu Hristu, u služenju Svetoj Trojici, kao što je Sveta Presveta Bogorodica živela i služila predivnom Bogu. Potrudimo se da i mi nosimo krst svoj, jer Gospod reče, ko hoće da ide za mnom, neka se odrekne sebe i uzme krst svoj i za mnom ide. Dakle, nemoguće je bez krsta ući u život večni. Nemoguće je bez muke, bez nevolje, bez krstonošanja ući u život večni. Sam Gospod je najprije poneo krst svoj i nama pokazao koji je put života večnog. To je put krstonošanja, to je put nevolje, to je put pokajanja, draga braćo i sestre. Pre pada, centar duhovnog života naših roditelja Adama i Eve bila je ljubav. Ali posle pada, centar našeg duhovnog života jeste pokajanje i krstonošenje. Ne može drugačije da bude. Zbog toga neka se niko ne čudi zbog čega živimo u nevoljama, u bolestima, u uzdasima, u krstonošenju. To je naš put, tako je Gospod naredio, da se kroz krst očistimo od svake nečistote, da tako krstom kao lestvicom uđemo na nebo. Neka bi Gospod dao da mi čitav svoj život provedemo u smirenom i blagodanom krstonošenju, da Bogu blagodarimo na svemu koji Presveta Bogorodica i svi sveti, da tako blagodarnošću, smirenjem i pretjenjem, krstonošenjem uđemo u život večni, postignemo vaskresenje Hristovo, kome stremimo i srce, i dušo, i telo. Amen. Bože nam. Amen. Sveće i blagostan radu svima, da vas Gospod sve blagoslovi i ubedi u krstonošenju svetu. Amen. Amen. Amen.